U osnovnim školama na području distrikta i Posavskog kantona u toku je edukacija nastavnog kadra o opasnostima koje predstavljaju mine. Ovaj projekat u saradnji sa donatorima provodi organizacija Posavina bez mina, a realizuje se zbog činjenice da u posljednje dvije godine na ovom području nije bilo skoro nikakvih protivminskih akcija, niti edukacija u školama. Prema riječima Svjetlane Pavlović, koja je već godinama dio ove organizacije, u posljednje vrijeme se stvorio lažni osjećaj sigurnosti jer se o minama skoro i ne govori, a u zemlji u kojoj je zakopano oko 75.000 mina ne može biti nikakve sigurnosti. Najmlađi su nam veoma bitni zato što su to nove generacije koje zaista ne znaju ništa o minama, ne znaju ni za njihovo postojanje, te ako im roditelji i nastavnici ne skrenu pažnju, oni definitivno mogu nastradati zato što nemaju taj oprez koji neki stariji odrasli imaju. Pavlovićeva je naglasila da su zbog COVID-a radionice sa nastavnicima organizovali ispred škola ili ukoliko je to bilo moguće u pomoćnim prostorijama, te da je tom prilikom svaka škola dobila postere i edukativne brošure. Ona je istakla da je kroz ovaj projekat predstavljena i nova aplikacija koja pokazuje minska područja u Bosni i Hercegovini. Minski sumnjiva površina, tako se zove BH, Mine Suspected Area, čudan naziv za aplikaciju, ali je dosta dobra jer vam u svakom momentu govori koliko ste vi u stvari udaljeni od najbližeg minskog polja, odnosno od najbliže minski sumnjive površine. Radi se o aplikaciji koju radio Lidio BH Mac Sarajevo i to je aplikacija koja se može naći na njihovoj stranici, a može se također naći u Google Play. Pavlovićeva je istakla da je ovo eksperimentalni projekat kroz koji će dobiti informacije o tome koliko su škole zainteresovane za dalju saradnju. Mi smo u stvari ostvarili jedan kontakt sa jednom holandskom organizacijom koja se zove Mindmark Foundation. Ljudi su zainteresovani da rade projekte u Bosni i Hercegovini sa djecom, direktno sa djecom, i to projekte koji su sad savremeniji, znači oni projekti koje djeca vole, da to budu neke online aplikacije, crtići, sve se vezuje za moderne tehnologije, međutim sad u ovom momentu to nije moguće zbog korone, zbog COVID-a, te je ovo kao neka vrsta eksperimentalnog projekta da se vidi kakav je interes škola, da li bi oni mogli da rade ovdje. Organizacija Posavina bez mina u utorak započinje još jedan projekat koji se odnosi na edukaciju o minama i reobilježavanje minskih područja, a sprovodit će se na području Lopara i Ugljevika. Ovaj projekat kroz ITF iz Slovenije finansira Južna Koreja.